Ministarstvo odbrane uputilo je danas poziv za uvođenje u vojnu evidenciju osoba koje ove godine postaju punoletne, mladićima rođenim 2002. godine, kao i starijim godištima koji nisu uvedeni u evidenciju. Iz ministarstva napominju da uvođenje u vojnu evidenciju ne znači pozivanje na služenje vojnog roka, već predstavlja, kako navode u saopštenju, obavezu definisanu zakonom o vojnoj, radnoj i materijalnoj obavezi. Lica muškog pola tu zakonsku obavezu treba da regulišu javljanjem u nadležni centar ministarstva odbrane za lokalnu samoupravu. Potrebno je da na uvid ponesu ličnu kartu ili ukoliko je lice ne poseduje neku drugu javnu ispravu iz koje se može utvrditi identitet. Uvođenje u vojnu evidenciju moguće je obaviti svakog radnog dana u vremenu od 9 do 15 časova. Opšti poziv za uvođenje u vojnu evidenciju traje do 28. februara, posle čega će biti upućivani pojedinačni pozivi svima koji se nisu odazvali, navodi se u saopštenju ministarstva. Mladići koji borave u inostranstvu svoje pravo i zakonsku obavezu ispunjavaju u nadležnom diplomatsko-konzularnom predstavništvu Srbije u zemlji boravka. Potrebno je da na uvid ponesu važeću putnu ispravu. Ja sam ispunio svoju zakonsku obavezu. Upisao sam se u registar vojnih obveznika. To ne znači da je na služenje vojnog roka. Samo lična karta i malo slobodnog vremena. Prijavi se i ti.